Manje od tri sedmice ostalo je do početka najznačajnijeg sportskog događaja u Bosni i Hercegovini, Evropskog olimpijskog festivala mladih koji će biti održan u Sarajevu i istočnom Sarajevu. EOF je naravno samo jedna od tema o kojoj ćemo večeras govoriti sa našim večerašnjim gostima, a u našem studiju su Nedim Štrbo, trener u umjetničkom klizanju, i Nihat Bašić, reprezentativac Bosne i Hercegovine u brzom klizanju. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. Umjetničko i brzo klizanje su sportovi koji se nalaze na spisku sportova u kojima će se takmičiti sportisti na predstojećem EOF-u. Kažete mi na početku, imamo li mi svoje predstavnike u ovim sportovima na EOF-u? Što se tiče brzog klizanja, imamo jednog predstavnika, to je Sumija Zajmović. Ona dolazi iz klizačkog kluba Bosna, član je reprezentacije Bosne i Hercegovine i ovo takmičenje biti prvo veliko takmičenje u njenoj karijeri. Dosad što je nastupila. Evo, znači imamo jednog predstavnika. Gospodine Štrbo, umjetničko klizanje je nekada bila disciplina koja je bila jako popularna u našoj zemlji, kada se sjetimo evo zimskih olimpijskih igara. Jeste da je to bilo davne, 1984. godine, ali evo, je li povećan broj zainteresovanih za ovaj sport sada? Ovako, trenutna situacija, znači što se tiče umjetničkog klizanja, vidimo da ima nekih pomaka. Znači, u zadnjih godinu dana za umjetničko klizanje se počinju stvarati već neki uslovi. Imamo malu ledenu pluh koju smo prošle godine raspolagali nekih 4,5 mjeseca, ove godine raspolažimo otprilike šest mjeseci sa malom ledenom pluhom i to je nama dovoljno za trening. S tim da osim umjetničkog klizanja imamo i školu klizanja kao klub, trudimo se da našim mališanima sa škole klizanja predočimo to umjetničko klizanje kao sport koji oni nisu mogli vidjeti ranije u Bosni i Hercegovini. Pogotovo ne uživo, da vide kako izgleda taj sport. Evo, odlično ste to spomenuli, jer vi svake godine u saradnji sa Savezom klizačkih sportova Bosne i Hercegovine organizujete škole i obuke za ovaj sport. Kako protiče ovogodišnji projekat i primjećuje li se povećan broj zainteresovanih uoči EOF-a? Pa prije svega ovako, mi imamo tu neku progresiju, odnosno rast broja polaznika škole klizanja iz godine u godinu. Ove godine, što je bitno napomenuti, uveli smo jedan program koji nije bio uobičajen za bar ne ovo balkansko područje, a to jeste ta škola klizanja za odrasle. Ljudi koji su nekako prešli određenu granicu za bavljenje profesionalno tim sportom, ali ipak bi željeli da nauče klizati, i imamo taj program koji ide paralelno, znači, sa programom za djecu. Djeca su na jednom dijelu leda gdje oni prolaze kroz jedan program, a ovi odrasli kroz drugi program, i uspjeli smo nekako da taj neki porodični duh dovedemo na led i da probamo da privolimo djecu da su što više na ledu, da osjete da je Sarajevo nekad bilo domaćin tih zimskih olimpijskih igara, da nam se bliži EOF, da jednostavno da to djeci predočimo da umjetničko klizanje nije nešto što možete vidjeti samo na televiziji, nego da i to nekako uspijevamo i povećava se broj polaznika. Ne znam je li EOF krivat za to. Upravo tako, evo, vi ste ljudi koji se bave sportovima koji su vezani za ledenu plohu. Kako uopšte komentarišete činjenicu da olimpijski grad nema dovoljno dana leda i da se naši sportisti moraju pripremati negdje drugo ili vršiti takozvane, odnosno obavljati suhe pripreme? Vidite, veliki hendikep za našu djecu je taj sam nedostatak leda. Što se tiče male ledene plohe koju imamo u Sarajevu, ona nije dovoljna za treniranje brzog klizanja. Tako da mi našu ledenu plohu za brzo klizanje u Sarajevu imamo samo mjesec do dva dana, od ukupno, znači 12 mjeseci, dok oni konkurentica kojima se mi takmičimo na elitnim takmičima, na evropskim svjetskim takmičima, imaju tu plohu po 12 mjeseci u toku godine i dnevno po 4 sata treniraju na ledenoj plohe, dok mi, znači, imamo samo mjesec do dva dana, što je neuporedivo, znači što se tiče tih uslova neuporedivo, ali opet na takmičenjima tim pariramo im, konkurenti smo i ne vidi se taj zaostatak, znači, veliki kao što je to u samim uslovima, znači. Što je najbitnije? Program umjetničkog klizanja i brzog klizanja na EOF-u će biti održan u dvorani Mirza Delibašić. Jeste li imali priliku ovih dana uvjeriti se kakvi su uslovi u dvorani i hoće li takmičari imati sve ono što je potrebno kako bi ostvarili dobre rezultate? Upravo danas sam baš bio u Skenderi u dvorani Mirza Delibašić, radi na postavljanju ledene plohe koja će biti operativna i moći će se koristiti od 1. februara, tako da ćemo imati nekoliko dana treninga na ledu u samoj Skenderi prije nego nastupimo na takmičenje koje se održava na toj plohi. Tako da pripreme idu dobro, znači bit će obezbijeđeno, bit će
što se tiče takmičenja, bit će znači, sve spremno do 8. februara, ćemo i već znači, početkom februara imati treninge, bit će tu testno neko takmičenje, tako da se nadam da će i samo onaj 11. februara kad počinje short track, disciplina short track, da će biti spremna i da će pružiti svima ono što im je potrebno. O, gospodine Bašiću, na početku ste rekli da će naša jedina predstavnica biti Sumeja Zajmović u brzom klizanju. Predstavnice na EIF-u, šta možemo očekivati od nje na ovom takmičenju? Tako je, jedina znači, predstavnica je Sumeja Zajmović, to je velika čast znači, nastupiti na jednom takvom takmičenju. Što se tiče očekivanja, nerealno je možda očekivati da kažem da očekujemo neku medalju i neki veliki rezultat, ali nadamo se, radimo na tome, svakodnevno radimo, od kako smo dobili led u Zetri, svakodnevno radimo i trudimo se da napravimo što bolji rezultat i da nadamo se da će makar u top 15 ući Sumeja ako Bog da. Evo, osim EIF-a, ono što je bitno spomenuti kada je brzo klizanje u pitanju jeste svjetsko prvenstvo koje će se od 8. do 10. marta održati u Sofiji. Tamo će nas predstavljati reprezentativac Tarik Omeragić. Šta možemo očekivati od njega na ovom svjetskom prvenstvu? Tarik Omeragić se za to svjetsko prvenstvo priprema već od maja prošle godine, 2018. godine. U Beogradu je 1. decembra imao Alpedra takmičenje, kako smo ga mi nazvali, kao neko tesno takmičenje gdje smo tu vidjeli gdje smo i šta smo što se tiče tih priprema. Oborio je lični rekord, što znači da pripreme idu dobro. Nadamo se pozitivnom rezultatu. Takmičenje se održava 8. marta. Imamo led u Sarajevu, tako da poslije tih priprema na ledu nadamo se da će ostvariti još bolji rezultat i da će napraviti najbolji rezultat na svjetskom prvenstvu što se tiče historije brzog klizanja u Bosni i Hercegovini. Evo i mi se nadamo. Gospodine Štrbo, danas je u Minsku počelo evropsko prvenstvo u umjetničkom klizanju. Imamo li mi svoje predstavnike na ovom takmičenju? Pa mislim da već znate odgovor na to pitanje. Mi nemamo trenutno predstavnike na takmičenjima u umjetničkom klizanju u tim kategorijama koje iziskuju malo više godina i iskustva. Ali mogu vam reći da ovaj podmladak na kojem klub sportova na ledu Unity i Savez rade u pogledu umjetničkog klizanja, nadamo se da će kroz par godina, to jeste godinu, dvije, moći dati svog kandidata na jedno takvo takmičenje. Znači, bar za juniorski Grand Prix, ove godine, odnosno ove sezone, imali smo takmičara na juniorskom Grand Prixu. Tu je nastupila Neira Kiso ispred Saveza klizačkih sportova Bosne i Hercegovine, odnosno reprezentacije Bosne i Hercegovine. I bilo nam je ona čast i zadovoljstvo da se nakon toliko vremena mi kao reprezentacija pojavimo na takvom takmičenju. Kroz godinu dvije ekipa koja se trenutno takmiči u toj mlađoj juniorskoj kategoriji, ona imat će dovoljno godina da će nas moći predstavljati na nekim većim takmičenjima. To su stvari nade umjetničkog klizanja koje trenutno ulažemo napore da obezbijedimo im prvo uslove, da im damo neku motivaciju, neki elan da nastave da rade to što rade i zajedno sa ekipom Saveza klizačkih sportova, sa našim kolegama iz ostalih klubova, trudimo se da stvorimo taj jedan radni ambijent. Mi smo konkurencija unutar države, da tako kažem, na državnim prvenstvima, ali kad se pojavimo kao tim na međunarodnim prvenstvima, trudimo se da nastupamo svi zajedno. Sigurno. Evo, možete li možda u ovom trenutku izdvojiti još neka imena koja se u ovom trenutku ističu svojim kvalitetom? Trenutno u mlađim kategorijama mogu izdvojiti dvije takmičarke koje su trenutno sa tim nekim, kako da kažem, na dobnoj granici za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. To su takmičarke Zara Huseđinović i Hena Uzunović i trudit ćemo se da te dvije takmičarke kroz savez i kroz klubove kojima one pripadaju, da im obezbijedimo perspektivu da bi nastupila na jednom ovom većem takmičenju. Na velikoj smotri, da. Evo pitanje za kraj, za obojicu. Vjerujete li da će EIF koji uskoro slijedi promijeniti nešto u percepciji razvoja sportova kojim se vi bavite? Šta će nam donijeti EIF? Pa iskreno nadamo se. Prije svega nadamo se toj ledenoj plohi koja će biti u Skenderiji da će tu i ostati. Da će tu ostati makar pola godine. Znači 6 mjeseci je neki minimum da imamo tu ledenu plohu gdje bi mogli očekivati neke realne rezultate da pravimo. Iako opet kažem, uz podršku Klizačkog saveza Bosne i Hercegovine, mi već zadnjih 10 godina smo sudionici i evropskih i svjetskih takmičenja, znači samo vrha svjetskog klizanja. Nedostajemo samo još nas na olimpijskim igrama, ali ako dobijemo taj led makar tih 6 mjeseci tokom godine, mislim da će uz kvalitetan rad kako smo do sad radili uz taj led, znači koji ćemo imati u Sarajevu, da ćemo nastupiti na olimpijskim igrama. Evo, vaše mišljenje i isto pitanje.
Moje mišljenje je da svakako mijenja tu atmosferu oko klizanja kao sporta, općenito oko zimskih sportova koji su u našoj državi bili malo zapostavljeni, da tako kažem, malo grublje. Ali mislim da će Skenderija i ledena ploha u Skenderiji, ako ostane 6 mjeseci, kako je kolega rekao, moći naše potrebe koje mi imamo za ledenom plohom da zadovolji i da imamo taj jedan dio tih suhih priprema, to nam ne bi bio problem, ali ako mi treniramo, znači, više na suhom nego na ledu, onda to stvara problem, pogotovo u umjetničkom klizanju gdje neke figure, neki elementi isključivo se na ledu mogu raditi. Sigurno, evo, nadamo se da će led ostati što duže. Nadam. Hvala što ste bili naši večerašnji gosti. Hvala vam na pozivu.